Na kapijama nekada drvoprerađivačkog giganta Zavidovićke Krivaje ponovno bivši radnici. U spas fabrike kojoj su mnogi posvetili cijeli radni vijek više ne vjeruju. Jedini prioritet ostalo je uvezivanje staža i penzionisanje preostalih radnika koji već godinama spajaju kraj s krajem. Djeca priskoče i tako se preživljava. Nema nekog godine, su već 60. gdje se ne može više ni rad, nije to više posao za čovjeka od 60 godina, ne može ništa prevrijediti. 350 ljudi, svi porodični ljudi, najgore reći je, meni je 57 godina, nije samo meni, nas je takvi negdje 60%, 70% ljudi koji nismo nigdje prispjeli. Radnici podsjećaju da je procesom privatizacije 2014. godine tadašnja vlada, prodavši Krivaje ortačkoj grupi za sitniš, zakovala posljednji ekser u Krivajin mrtvački kovčeg. Dokazuje tu, kažu, činjenica da je novoformirana Krivaje Mobil nakon 14 mjeseci rada propala. Ugovor nije ispoštovan, radnici nezbrinuti počeli borbu za pravdu. Tim slijedom 2019. godine radnici su podnijeli tužbu protiv ortačke grupe, IP Krivaja i Krivaja Mebel u stečaju radi ostvarivanja svojih radničkih prava iz ugovora koji su bili potpisani prilikom privatizacije. Održano je samo jedno pripremno ročište na kom je sud donio mjeru osiguranja o zabrani pristupa imovini ortačkoj grupi. Nakon toga tri ročišta u vezi sa ispunjenjem ugovornih obaveza iz radnicima nepoznatih razloga tri puta su odgađana. 26. januara bi trebali i na četvrtu. Ističu kako revizija urađena po zahtjevu federalne vlade i dokazuje nepravilnosti, ali ipak niko ne reaguje. Taj neko ko je naredio, zašto ne postupi po toj reviziji? Jer u toj reviziji očigledno se vidi sav kriminal koji je napravljen u Krivaji za Avruće. Zašto? Ja znam da vlada ne može i ne smije. Ali znam da se može narediti i SIP i tužilaštvo da svi ispitaju zašto se dešava taj lopovluk. Pa nek svako za svoje postupke odgovara. A dok čekaju da svako za svoje postupke odgovara, čekaju i na ispunjenje obećanja vladi, koja su direktno dobili od premijera još u septembru prošle godine. Obećana interventna pomoć im nije, kako kažu, u cijelosti isplaćena, a još čekaju i na otpremnine. Vlada s druge strane, dok traju sudski sporovi, tvrdi da čini samo ono što može. A prestat borit se neće. Znači, mi smo rekli dajemo svaku pravnu potporu, angažirat ćemo, odnosno mi ćemo platiti sve advokate najbolje koje nama vaši predstavnici kažu, dokle god mi i vi postojimo. A dok svi nešto čekaju, istrage tapkaju u mjestu, a stotine hiljada kvadratnih metara atraktivnog zemljišta i preostale imovine propadaju pod zubom vremena. Kroz ove sada već zahrđale kapije prolazili su kamioni i sa najskupljim namještajem. Danas niti ima kamiona, niti namještaja, a i radnika iz godine u godinu sve je manje. Ponekad se okupe upravo ispred kapija svog preduzeća i sjete se zlatnih vremena, ali ispričaju priču kako je sa Krivajom propao jedan cijeli grad. BHT1, Elma Šrut, Zavidovići.